Rusko ministarstvo odbrane je izdalo video snimak koji prikazuje destrukciju ukrajinskog sistema C-300. Tvrde da je ova akcija odvila se u senci izraelskog sukoba i da predstavlja epohalni snimak. Epsko uništenje PBO sistema C-300 oružanih snaga Ukrajine desio se u Nikolajevskoj oblasti i izvršila ga je vojna grupa Dnjepr. Takve akcije na vojnom poligonu i sudari interesa na globalnom nivou jasno ilustruju napregnutost odnosa i složenost savremenog međunarodnog konflikta. Trupe grupa Dnjepr nastavljaju uništavanje neprijateljske tehnike u pravcu Hersona. Ovo uništenje C-300 sistema sigurno će imati duboko utemeljeni politički i vojni kontekst, a razvoj situacije na ovom području nastavlja se. Zelenski je shvatio da je otpisan kada je gazda upravo našao novo i bolje mesto za pranje novca. Naime, Joseph Biden je odvojio 8 milijardi dolara za Izrael. Senat je skoro jednoglasno sa 83% glasova odlučio da umjesto Ukrajini preusmeri pomoć Izraelu u vidu 30 tenkova Abrams, 10 borbenih aviona F-16, kao i da 8 milijardi dolara da za podršku izraelskim odbrambenim snagama.